Član gradskog veća za komunalne poslove Vladimir Stojković rekao je da grad podržava ovakve projekte i da će se u narednih 2 godine posaditi 10.000 stabala na području celog grada i okolnih naseljenih mesta. Tokom ove godine završili smo projekat, ishodovali građevinsku dozvolu i počet ćemo uskoro sa radovima na podizanju novog parka na novom naselju, za čega smo u prvoj fazi izdvojili 125 miliona dinara. Tokom prošle godine završili smo uređenje prve faze sređivanja parka na sremskoj strani u Kameničkom parku, a ove godine ćemo nastaviti zajedničko ulaganje sa pokrajinom, uložiti novih 70 miliona dinara. Paralelno sa tim završit ćemo i rekonstrukciju najvećeg dela Dunavskog parka u Novom Sadu. Pokrajinski sekretar za visoko obrazovanje i naučno-istraživačku delatnost profesor dr. Zoran Milošević naglasio da je ova akcija jedan od pokazatelja da je Novi Sad grad mladosti i kulture. Veliko je zadovoljstvo što danas zajedno sa studentskim centrom, ali i sa javno-komunalnim preduzećem Gradsko zelenilo, kao i sa studentima Novosadskog univerziteta, pokazujemo zašto je Novi Sad grad mladosti i grad kulture. Pre svega, zato što razmišlja o kvalitetu života svih sugrađana i što razmišlja o decenijskim projektima. Ekološka svest je ono što je nas sve povezala i dovela baš ovde, ja bih rekao, na pravo mesto. Direktor studentskog centra Novi Sad, Zoran Martinović, rekao je da će u akciji koja će trajati u narednom periodu biti zasađeno preko 200 sadnica ukrasnog šiblja i drveća. Ustanova studentskog standarda Studentski centar Novi Sad je zajedno sa javno-komunalnim preduzećem Gradsko zelenilo Novi Sad pokrenulo akciju sadnje sadnica, drveća i ukrasnog šiblja na području oko objekata studentskog centra. To je jedan način da pokažemo društveno odgovorno ponašanje, da korisnicima naših usluga u našim objektima pokažemo kako se čuva, pazi i voli grad u kome žive i u kome provode svoje najlepše studentske dane. Tokom današnje akcije između studentskih domova B i C posađeno je 15 stabala. U drugoj fazi sledi sadnja preko 200 sadnica ukrasnog šiblja i drveća oko objekata u studentskom kampusu.